Novakova dominacija je došla kraju. Slavni Italijan smatra da je Đokovićevo vreme prošlo, ovo je početak njegovog pada. Bivši teniser Paolo Bertolucci smatra da je dominaciji Novaka Đokovića došao kraj. Podsetimo, najbolji teniser ikada završio je učešće na ovogodišnjem Australian Openu u polufinalu, u kojem je slavio Italijan Jannik Sinner. Paolo tvrdi da je ovo verovatno početak pada Novaka Đokovića, a kako kaže, vidjet ćemo da li je tako tokom Indian Wellsa i Majamija. U Australiji je igrao loše, kao i na prethodnim turnirima, nije bio u dobroj kondiciji. Ono što ne znamo je da li je to zbog nespremnosti, što može da se desi, ili je ovo početak njegovog pada. Saznaćemo tokom Indian Wellsa i Majamija, kada ćemo vidjeti da li se oporavio ili ne. Također ne znam šta sada radi, da li je prestao da trenira ili kojim intenzitetom to radi. Samo članovi njegovog tima znaju, rekao je Bertolucci u intervju za italijanski fanpage. Bivši teniser je govorio i o Novakovim glavnim rivalima. Mentalno, Carlos Alcaraz je svetlosnu godinu udaljen od Sinera. Često u važnim trenucima traži nešto dodatno od poena, želi da bude zabavan, da uključi publiku, odnosno da napravi neke specijalne efekte. To su lepe stvari koje vas izluđuju, ali ponekad gubite mečeve zbog njih. Sinner je mnogo stabilniji i fokusiraniji na dešavanja na terenu, rekao je Bertolucci.